Ekonomski analitičar Predrag Drecun kaže za Atlas televiziju da u ovoj godini nećemo živjeti lošije nego prethodne. On kaže da se u 2016. očekuje rast BDP-a koji je 2015. prema još nezvaničnim rezultatima iznosio oko 4,3%, ali da se on ne može odmah odraziti na životni standard. Nije tako ni moguće brzo da se to prelije, s obzirom da se taj GDP sliva u jedan sektor, pa dok se s tim efektima u talasima razvuče taj novac na kompletnu ekonomiju, treba da protekne neko vrijeme. Sve u svemu, nećemo živjeti lošije, to je sigurno. Predsjednik asocijacije menadžera Crne Gore Budimir Ičković kaže da najavljeni rast od preko 4% nije zadovoljavajući s obzirom na budžetska kretanja, ali da bi se i takav ostvario, on kaže da pred političkim izazovima privreda ne smije pasti u drugi plan. Koliko se uklope sve te projekcije, odnosno koliko se ostvare, onda sigurno da će i standard ići nekom uzlaznom putanjom, ne nekom fascinantnom, ali moguće da ipak za neku stepenicu bude bolji standard, ali opet kažem, uslov svih uslova je stabilna i razvojna privreda. U Uniji slobodnih sindikata Crne Gore smatraju da ova godina, s obzirom kako je isplaniran budžet, ne obećava. Gledano poziciju, budžet u narednoj godini će biti gora, zato što vi znate da nama narastuju dugovi, da smo otpočeli ovaj kapitalni projekat koji se zove gradnja autoputa, koji slažem se negdje na dugom štapu, treba da otvori neke ekonomske nove vizure i perspektive, kako turizmu, tako znači i sjeveru, jugu, da sad ne pričamo oko toga, taj jedan projekat nam je trebao, samo da se ne izrodi u svoju suštu suprotnost. Generalni sekretar Unije Srđan Keković očekuje povećanje zarada tokom ove godine, ali bez bitnijeg uticaja na standard zaposlenih. Očekujem neko povećanje zarada, ali generalno ne mislim da će taj standard nešto značajnije, da ima šanse da se značajnije poboljša za sve nas u Crnoj Gori tokom 2016. godine. Jedan od preduslova bolje ekonomije, time i boljeg života su investicije kako strane, tako i domaće. Jasno i po svim podacima da je došlo do određenog priliva stranih direktnih investicija i da je došlo do određenih investicija takozvanih domaćih investitora. To ni u kojoj mjeri nije dovoljno s obzirom na ambicije koje Crna Gora ima i mislim da u tom pogledu moramo imati mnogo efikasniju, bržu administraciju, da jednostavno oni ljudi koji žele da ulažu, opet kažem, investitore ne treba dijeliti na domaće strane, nego na investitore, na one koji stvarno žele da otvore radna mjesta i normalno da stvaraju profit, da se ne zavaramo da će neko da uloži u Crnu Goru zbog naših prirodnih ljepota, to je samo jedan preduslov. Kako ćemo živjeti ove godine ne zavisi samo od nas. Kriza je i u mnogim evropskim zemljama za nama statistički, još uvijek se obrisi krize osjećaju, dakle nalazimo se na nekoj izlaznoj liniji od krize, ali može se još koji zemljotrešić mali očekivati uzdrmati neku od evropskih ekonomija, nije još zaliječena ni Grčka, ni Portugalija, ni Italija i naravno to će se negdje preliti i na nas zbog toga što smo u eurozoni i što su kamatne stope vezane za euro, odražavaju na naše kamatne stope. Prethodnu godinu završili smo sa ukupnim državnim dugom od skoro 2 milijarde i 200 miliona eura na granici kriterijuma iz Maastrichta, odnosno oko 60% BDP-a, što znači da ulazimo u ligu prezaduženih zemalja. Budžet za ovu godinu projektovan je na gotovo 2 milijarde i 200 miliona, a nedostajuća sredstva na 667 miliona eura. Prosječna plata je 475 eura, a penzije 270.